Ćao svima ljudi i dobrodošli u moj novi video i dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas se nalazimo u Sarajevu, danas smo došli da pogledamo sarajevski derbi između fudbalskog kluba Sarajevo i fudbalskog kluba Željezničar. Tako da, evo, trenutno idem iza sjevera, idem na istok, kupili smo kartu već za istok, evo, kao što možete da vidite. Idemo sada da prođemo kontrolu i onda idemo da vam snimam ostale detalje. Evo čuju se navijači, sad ne znam čiji su, uglavnom idemo da vam snimam dalje atmosferu. Evo ljudi, ovo je trenutna atmosfera ovamo gdje su navijači Sarajeva. Lako se puni koševo. Evo, kao što vidite, ja se ovdje nalazim kod istočne tribine i sada ću naravno na ovaj ovdje ulaz na istoku da uđem i da vam dalje snimam. Ništa ljudi, idemo sada da uđemo na stadion. Evo ljudi, trenutna atmosfera na Koševu. Baš smo onako ranije ušli, nekih sat vremena prije utakmice. Tako da već se onako stadion polako puni. Mi ćemo biti ovdje na istočnoj tribini. Taman će onako proći i svjetlost, tako da ćemo moći fino da snimamo. U 8 sati će svakako pasti mrak u Sarajevu, tako da idemo da uživamo i sretno fudbalskom klubu Sarajevo da pobijedimo i da idemo u Europu. Evo ljudi, kao što vidite, došao se lagano puni našim, naravno, navijačima fudbalskog kluba Sarajevo. Čuje se i pjesma ovdje, naravno, tako da nestrpljivo čekam ovaj današnji derbi. Evo, iza mene se vide i pomalo navijači fudbalskog kluba Sarajevo koji stižu na fudbalskog kluba Željezničar koji stižu polako na jug, ali mi ćemo biti brojni sigurno, tako da, naravno, bit ćemo brojni u navijanju, ali ćemo biti brojni na terenu, sigurno u golovima, i tako pobijediti današnji derbi. Ljudi, Koševo se lagano puni i želi navijači, ali naši navijači fudbalskog kluba Sarajevo lagano dolazi i tribine se lagano pune. Evo sada ljudi i fudbaleri fudbalskog kluba Sarajevo izlaze na zagrijavanje. Ljudi, evo, fudbaleri i fudbalskog kluba Željezničara, ali i fudbalskog kluba Sarajevo su trenutno na zagrijavanju. Ostalo je još nekih 35-40 minuta do velikog sarajevskog derbija. Sada mi dozvolite da predstavim fudbalski klub Sarajevo. Broj 35, Salim Buzdarević. Broj 2, Muhamed Musa. Broj 5, Ivan Borna Jelić Banta. Broj 8, Mario Vrančić. Broj 9, Renan Oliveira. Broj 10, Dal Varešanović. Broj 11, Francis Kjeleber. 21, Besim Šerbečić. 23, Slaviša Radović. 66, Ilija Martinović. I sa brojem 77, kapiten ekipe Albedin Zrkić. Sama se budi, sama budu je, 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 sama budu je
Hey!
zbog tebe Hajde Varšanović, jebi u otakac Veće u E jebi ga Ljudi, trenutno je poluvrijeme, vodimo 1-0, tako da možemo biti zadovoljni trenutnim rezultatom. Nakon prvišćega 25 minuta Sarajeva vodi 1-0. Sa početka drugog dijela u ekipi Železničar više izvršena izmjena i Zimović izaći sa brojem 17 Andrija Drljo. U igru će ući sa brojem 7 Sulejman Krpić. Bravo, majstor! Jedan na jedan, jedan na jedan! Evo bola! Bravo! Evo ga, evo ga, evo ga. Bravo, bravo. Bravo, ajmo. Bravo, evo ga. Bravo, ajmo, jedan, jedan. Bravo. Bravo! Thank you.
Oliveira! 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 Koliko su vam platili, sve vam jebim, dat ću vam duplo. Vratite! Koliko li je samo koštalo u tome? Ništa ljudi, utakmica je završena. Kao što vidite, evo navijači lagano odlaze svojim kućama. Pa eto, ne možemo baš biti zadovoljni, 2-2 je završilo. Mislim, možemo biti zadovoljni remijem opet, međutim, zadovoljni bi bili da je to bilo malo drugačije, a ne 2-0 smo vodili na kraju. Željezničar u zadnjoj minuti dao za 2-2 gol, tako da to je bilo to što tiče ovog videa. Lajkajte ga, pišite komentare i ako se niste pretplatili na moj YouTube kanal, obavezno se pretplatite.